Uprkos činjenici da od hronične opstruktivne bolesti pluća, koja se smatra trećim uzrokom smrtnosti u svetu, u našoj zemlji boluje oko 600.000 osoba, široka javnost malo zna o ovoj neizlečivoj bolesti. Bronhitis, astma, otežano disanje, šta još, kašalj. Ja mislim kad se prehladiš i tako da, to najviše dolazi od prehlade. Nema niko u mojoj familiji, ali ljudi moraju da paze da šta, kako se obući, sad je zima, znate. Mislim da ljudi onda nešto pojačano kašlju, onda imaju problema sa disanjem i tako nešto slično. Možda zamor neki, temperature. Ne znam, ja se izvinjavam, ne znam. To su stanja gušenja, naročito kod dece, vrlo neprijatne, gde se roditelji jako uznemire. I to su znači razne alergije, pa onda ima i tih hroničnih i akutnih upala pluća. Hronična opstruktivna bolest pluća je često oboljenje koje se odlikuje delimičnim i stalnim suženjem disajnih puteva uzrokujući smanjeni protok vazduha što izaziva otežano disanje i druge simptome. Hronične opstruktivne bolesti to su astma i bronhitis i nažalost mogu da kažem ovo podneblje koje mi nastanjujemo, gde mi bitišemo, da je ta bolest jako zastupljena. Mnogi ljudi boluju od hronične opstruktivne bolesti pluća, a da to i ne znaju. Svoje simptome pripisuju starenju ili pak dugogodišnjem pušenju. Pojedinačno, najznačajniji činilac pojave ove bolesti jeste pušenje, dok se kao važni navode zagađenost vazduha, izloženost štetnim česticama i gasovima u radnoj sredini i genetska podložnost. To je bolest, rekao sam već, na koje utiče i duvanski dim, ali utiče i podneblje, a utiču i klimatske promjene. Evo sad ovih posljednjih desetak dana imali smo ovdje kod nas puno padavina, malo magle, velika vlažnost u vazduhu i to se odmah reflektuje porastom broja pacijenata u ordinaciji. Rano otkrivanje hronično opstruktivne bolesti pluća povećava mogućnost da se zaustavi dalje oštećenje pluća, pa se svim onima koji spadaju u rizične grupe ili imaju neki od simptoma ove bolesti preporučuje da posete lekara i obave dijagnostički pregled. Simptomi su kaše, gušenje, iskašljavanje, malaksalost, otežano disanje, borba za vazduh. Hronična opstruktivna bolest pluća dijagnostikuje se spirometrijom, bezbolnim, brzim i neinvazivnim testom plućne funkcije koji je dostupan u našem zdravstvenom sistemu širom Srbije.